prostorijama Skupštine opštine Kanjiža održan je regionalni infodan koji je vezan za aktualne pozive u okviru IPA programa Mađarska Srbija. Učesnici ovog skupa imali su prilike da saznaju šta je neophodno za pisanje programa za koje je raspisan poziv, prihvatljivost aplikanata i troškova, logiku projekta kao indikatore, način prijave, proces procene kao i implementaciju samog programa. Kako je istakao šef kancelarije Antene zajedničkog sekretarijata IPA projekta Mađarska Srbija Relja Burzan, u narednom ciklusu za IPA konkurse zainteresovani mogu da računaju na finansijsku podršku od 75 miliona evra, od čega je 64 miliona evra IPA donacija. Mi ćemo danas da damo sve informacije koje se tiču programa, kako konkurisati, koje su specifičnosti programa, koji su prioriteti, ciljevi itd. Tako da očekujemo da predstavimo i predočimo potencijalnim korisnicima i aplikantima sve ono što ih interesuje. Mogu da kažem da mi imamo veoma dobro, ovo je peta generacija programa i mi imamo veoma dobro iskustva sa aplikantima iz ovog podneblja. Već 17 godina rade programi na između Mađarske i Srbije i kao što sam rekao, aplikanti iz Potisja, iz Kanjiže, iz okruženja su veoma agilni, proaktivni, dobro rade, dobro konkurišu i nadam se da će tako biti u ovom pozivu koji je pred nama. Dejan Vojinović, komunikacijski menadžer na programu, rekao je da je jedna od njihovih aktivnosti promovisanje programa, a kasnije pomaganje svim onima koji žele da se prijave i apliciraju. On je istakao da je broj realizovanih IPA projekata do sada preko 250. Projekti saradnje koji se sprovode između neprofitnih institucija sa teritorije Vojvodine i dve južne mađarske županije će imati prilike da konkurišu za sredstva u oblasti onoga što zovemo zelenija Evropa. To su dakle projekti u oblasti zaštite životne sredine, zaštite od rizika nepogoda. Imat ćemo prilike da projekte, predstavimo i projekte koji će se kasnije ugovoriti, a koji sad apliciraju kroz mere koje se tiču kulture i turizma. I takođe imamo jednu meru koju mi tako paušalno zovemo ljudi ljudima, a to je jedna mera koja se tiče upravo tih organizacija iz nezavisnog sektora, udruženja građana, ekoloških, sportskih, kulturnih i tako dalje. Dakle, to je jedna mera za te manje projekte gde mi stalno ističemo da nije bitno da projekat bude veliki, nije bitno da ga sprovode ogromne institucije, nije bitno da sadrži neku infrastrukturnu komponentu, bitno je da se ostvari saradnja i drago nam je kad vidimo da i male organizacije, udruženja građana apliciraju na našem programu i da imaju eto, čak i uspeha u tim oblastima koje sam pomenuo. Direktorka Informacijnog centra za razvoj Potiskog regiona, Kristina Molnar-Makaj, rekla je u razgovoru kakvo iskustvo od praksi ova institucija ima u međunarodnim projektima. Naglasila je da je svrha sastanka finansiranja IPA projekata Mađarska Srbija. Koristili smo različitih programa Evropske unije kao što su IPA sa Mađarskom i sa Rumunijom, kao što je Evropa za građane i građanke, Jugoistočna Evropa, transnacionalni program, Dunavski transnacionalni program i Exchange. Pored dobro pripremljenog tima Informacijonog centra za razvoj Potiskog regiona, naravno kolege pisarnice kabineta gradonačelnika, odeljenja za finansije, urbanizma i lokalnog ekonomskog razvoja daju sve od sebe da bi ovi projekti bili uspešno realizovani. Zahvaljujući dobroj saradnji i velikom iskustvu sa opštinskim institucijama, možemo reći da ove institucije su savladali prepreke i imaju dosta veliku rutinu u implementaciji ovih projekata, ali naravno ako im je potrebno, onda stručno možemo da im pomognemo. Opština Kanjiža ima više od 15 godina iskustva u aplikaciji i implementiranju IPA projekata, te je do sada realizovala 30 uspešnih projekata, zaključila je naša sagovornica. Javno-komunalno preduzeće 7. oktobar obaveštava korisnike potrošače prirodnog gasa da će radnici u četvrtak 1. juna vršiti očitavanje stanja gasomera. Mole se potrošači da omoguće pristup gasomerima ili da sami očitaju stanje gasomera i istaknu na vidnom mestu ili da jave na broj telefona 83696 najkasnije do 2. juna.
Vodostaj Tisa je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije i manjeg opadanja naredna 4 dana. Stanje vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 224 cm, dok izmjerena temperatura vode iznosi 20,8 stepeni Celzijusa. Nestabilno i promenljivo vreme sa mogućom pojavom kiše i grmljavine meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 14 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 26 stepeni. Duvaće istočni vetar jačine do 9 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 68%. Intenzitet UV zračenja bit će vrlo visok i dostići će vrednost 8 UV indeksa. Očekivane biometeorološke prilike mogu imati nepovoljan uticaj na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom, respiratornim tegobama, kao i na cerebrovaskularne bolesnike. Kod meteoropata moguće su glavobolja, pospanost i bolovi u mišićima. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja.